أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao borba o kojoj sam govorio u prošloj hudbi i izdaja Jevreja na Hajberu i šta se tu desilo da bi oni znači pokušali da iskorijene muslimane. U vezi toga sljedeći detalji su se zabilježili u historiji. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Sulejt i Sufjan bin Auf Aslami da mu donesu informacije u vezi ovih armija i obadvojica su otišli i stigli su do mjesta, otvorenog mjesta koje je bilo 6-7 milja udaljeno od Medine. Armija Ebu Sufjana se okrenula prema njima kad su došli u Bejdad i znači nevjernici su ih primijetili i oba dvojica su znači oni bili ubijeni i postali šehidi. I donešeni su do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oba dvojica su bili ukopani u isti mezar. Zabilježeno je prije nego što su se robovi iskopali, poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa nekoliko Ensarija i Muhadžira je na konju obišao to mjesto i tražio je gdje da napravi kamp. I planina Salah je smatrao je da treba da bude iza njih i od Mizaza do Zubaba da iskopaju rov sve do Ratidža. Mizaz je bilo mjesto blizu planine Salah i blizu od Medine. Zubab je isto bila kao planina blizu Medine. Ratidž je bila jedna tvrđava jevrejska u Medini i tog dana su znači oni počeli da kopaju rovove. Osmani su posudili mnoge znači alate od Benu Kurejza za kopanje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio predjele koje će svako pleme kopati. Podijelio je ashabe u grupu od 10 i svima je dao otprilike 40 jarda mjesto, znači udaljenu, da oni to nadgledaju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također bio kopao i nosio pijesak na svojim leđima toliko da i njegov stomak i leđa su bila prljava. Oni muslimani koji bi završili svoju eriju koja im je data da iskopaju, znači bi nastavili i pomagali drugim muslimanima. Nije bilo da ako završe da bi oni sjedili i čekali, pomagali su drugima. Nijedan musliman nije izostao, znači da ne kopa te rovove. Ebu Bekr radijallahu anhu i Omer radijallahu anhu, ako ne bi mogli naći korpe da
znači nose tu zemlju i pijesak, oni bi stavljali to u svoje odjeću i nosili. कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी खबर पहुंच गई जिस पर आपने Hazret Mirza Bashir Ahmed je ovo spomenuo. Ovo je bilo vrlo teško sačuvati kao tajnu, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegova strategija je bila vrlo organizovana. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio te vijesti, Mekalije su tek napustili Meku. On je sakupio tad ashabe i savjetovao se s njima u vezi ovoga. Ashab iz Irana, Salman, radijallahu anhu, Perzijac koji je bio tu znači prisutan, on je znači imao znanja u vezi kako ne Arapi se bore, imaju te ratne strategije. On je rekao da veliki rov se iskopa oko Medine da bi se odbranili. Znači, ovo je bilo nešto novo, nova strategija za Arape, ali za druge to je bilo nešto što su radili obavezno. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prihvatio ovaj prijedlog i u prijašnjoj znači hudbi je spomenuto da Allah dželešanuhu mu je također rekao da je ovo ispravna strategija. I znači Medina je bila na 3 strane zaštićena. Jedino prema strani od Sirije bi nevjernici mogli da dođu znači lahko u Medinu. I zbog tog razloga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se rov iskopa. On je ovo znači nadgledao i znači sve isplanirao kuda će se iskopati rov i onda je znači dao, kad je sve isplanirao, po desetorci ashaba je dao određen broj širine. I onda su oni također diskutovali koja grupa će dobiti Selmana. Svi su htjeli da on bude u njihovoj grupi. Kao komentovali su da li će on biti dio muhadžirski grupa ili će on biti dio ensarijski, pošto je on prije islama doputovao u Medinu. Prihvata na njegovog. Pošto je ovo bila njegova ideja i iako je bio stariji čovjek, ali je bio aktivan i jak. Oba dvije grupe su željeli da im se pridruži. Ova diskusija je znači predstavljena poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Preslušao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oba dvije strane. Nasmijao se i rekao: Selman nije ni od jedne ove strane. Selman mina ahlal bejt je rekao. Selman se znači ubraja u članove moje porodice. Od tada Selman je dobio čast da je iz porodice poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili član porodice. I znači kada se rat završio, ashabi su došli znači u tu borbu obučeni kao radnici. Kopati taj rov nije bilo lako. A također tada je bila velika hladnoća u to vrijeme. Zbog toga ashabi su prošli kroz velike znači poteškoće. Bili su gladni, bilo im je hladno i svi su znači svojim rukama to radili, nisu imali sluge ni robove. I od ove desetorice ashabi su znali svi šta će raditi. Neki su kopali, neki su stavljali u te korpe, neki su nosili, znači svi su bili podijeljeni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najviše vremena provodio blizu rova i on je također nosio, kopao sa ashabima. Da bi znači motivisali ove koji su radili, oni bi ponavljali stihove motivacije. Sahel bin Sad nas prenosi
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kod nas dok smo kopali rov. Kada je vidio naše stanje, bili su prljavi, bili su gladni, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah moj, istinski život je zaista na ahiretu. Podari oprost ensarijama i muhadžirima. Kada su ovo čuli, blagoslovljeni ashabi su odgovorili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: mi smo ti koji su dali zakletvu da ćemo raditi džihad dok god budemo živi. Bara bin Azib radijallahu anhu prenosi: na dan bitke kod rova vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako nosi zemlju do te mjere da znači njegov stomak je bio prekriven znači prljavštinom od te zemlje. Čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako ponavlja ovaj stih od Ibn Rabaha: Gospodar naš, ako mi nismo imali tvoje blagoslove, mi ne bi bili upućeni i ne bi bili u stanju da dajemo sadaku, ni da te obožavamo. Onda, naš Gospodaru, kad si nas doveo u ovo stanje, onda obaspi smiraj na naša srca u ovom teškom stanju. I ako se suprotstavimo sa nevjernicima, onda učini naše korake jakim. Ti najbolje znaš da ovi ljudi nas napadaju na najgori način. I njihov nijet je da nas otklone ili da vjeru otklone od nas. Kako god, naš Gospodaru, sa tvojim blagoslovima mi smo, kad oni pokušavaju da nas odvoje od naše vjere, mi udaramo po njima i odbijamo da prihvatimo to. I najviše bi, najglasnije bi izgovarao riječi abejna, abejna. To jeste mi odbacujemo to, odbacujemo. Prema jednom hadisu se prenosi, kad bi završio ovaj stih, poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači produžavao riječi. U svakom slučaju, kopati ovaj rov je bio veliki znači posao. I da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio uz ashabe i pomagao. Jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je toliko bio izmoran da je sjeo. Naslonio se na jednu stijenu i zaspao je. Ebu Bekr radijallahu anhu i Omer radijallahu anhu su stali pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nisu dozvoljavali niko da prolazi oko poslanika, da ga ne bi probudili. Kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem probudio, posle nekog vremena ustao je brzo i rekao: zašto me niste probudili? Zaspao sam, zašto me niste probudili? Uzeo je veliku, znači, neku alatku i počeo je da rovi zemlju. Uz molitve poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pomoć njegovu, ashabi su zaboravili koliko je težak taj posao. S jedne strane oni bi znači recitirali znači tu čistu finu poeziju, s druge strane bi se i šalili jedni s drugima. Hazret Zaid bin Sabit radijallahu anhu on je bio mladi čovjek, zaspao je u tom rovu. Jedan od njegovih prijatelja, znači da se našali, sakrio mu je njegov alat. Kad se probudio, zabrinuo se. Njegovi, naravno, prijatelji su uživali u tom njegovom zbunjenom stanju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je čuo u vezi ovoga, rekao je: mladiću, ti si toliko zaspao, nisi ni čuo šta ti se desilo
kao tvom alatu. U jednom drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sopstveno otišao kod Zejda, nasmijao se i rekao: Ja Abaru Kad, o ti koji spavaš dubokim snom. I na ovaj način, znači, je također poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zato što je i on personalno to došao, na taj način da mu se vrati bez pitanja, pitao je gdje je njegov alat. I neko se javio i rekao: o Allahu poslaniče, kod mene je. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ne treba zabrinuti svog brata muslimana na takav način da mu uzmete njegov alat. Sav ovaj trud, znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem i muslimana bio je rezultat toga da su završili taj rov, iskopali su ga. Postoje hadisi koji kažu da za 6 dana se iskopao taj rov, 10, neki prenose, neki 15, neki 20, neki i govore i mjesec dana. Kako god, mnogi učenjaci su se složili da je to bilo 15 dana ili 1 mjesec. Dužina ovog rova je bila otprilike 3,5 milje. Oko 10 do 11 fita je bio dubok, a do 13 fita širok rov. I ovo je stoljećima ostao ovaj rov dok jednom iz Butana voda nije nanijela i onda je bio, znači, zatrpan. Butan je jedna od 3 poznate doline Medine, a Kiken, Kinaje su druge 2. Neke dijelove tog rova su posle ljudi također zatrpali da bi lakše mogli putovati. Poznati stočar iz Medine 6. stoljeća, Hafiz ibn Nadžar, piše: rov i dalje, znači, je prisutan, ali sada je kao izgleda kao potok i zidovi sa strane su se, znači, odrušili i također mnoge palme od hurmi rastu iz njega. Stočar iz 9. stoljeća zabilježio je da ništa nije od rova ostalo. Znači 600 godina je rov bio vidljiv. On onda spominje, znači, ovaj u 9. Da se i dalje zna gdje je bio taj rov, kao da ima rijeka blizu tu u Batanu koja i dalje teče. Zabilježeno, iako je u Medini bilo, znači, stanje straha, licemjeri su se, znači, vraćali u svoje kuće, ali djeca, žene, svi ashabi, to je bio prizor da se vidi. Supruge poslanika sallallahu alejhi ve sellem također su pokazale predivan primjer. Stajale su s poslanika sallallahu alejhi ve sellem, djeca, žene, svi su bili, znači, prebačeni u sigurno mjesto. Zatim Ajša radijallahu anha bi dolazila i boravila s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem nekoliko dana. Onda Salma radijallahu anha, onda bi Hazreti Zeynep radijallahu anha dolazila i boravila kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ostatak žena poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bile u tvrđavi Benu Haritha. Neki govori bila su tvrđavi Nasr od Banu Zorejk, a neki u drugom. Različite su hadisi u vezi ovoga se spominju. Tvrđava Farih je bila tvrđava u Medini od Hazreti Hasana bin Sabita radijallahu anhu. U toku, znači, kopanja ovog rova spominju se, znači,
neka čuda koja su se desila. Jedna od njih je bila stijena koja se nisu je mogli znači slomiti. I spominje se znači u hadisima da je to mjesto bilo puno stijena i ashabi nisu mogli da izrove. I onda su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo znači alat udario i rekao i spominje se da je to mjesto postalo kao pijesak u smislu da se mogli suroviti. U jednom hadisu se spominje da poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao da mu donesu vode, stavio je svoju pljuvačku u nju i onda se molio Allahu dželešanhu posuje tu vodu po tome mjestu gdje nisu mogli znači da prorove. Neki ashabi koji su bili tu rekli su tako nam onoga koji je poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa istinom, čim je ta voda dotakla tlo bilo je kao pješčano. Zabilježeno je da Salman Al-Farsi nije mogao da znači razbije neku stijenu. Tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo tu macolu od Hazreti Salmana. Kad je udario po toj stijeni, znači iskrite su se stvorile, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Allahu ekber, Allah je najveći. Tu su ashabi ponovili isto Allahu ekber. Jedan dio te stijene se odlomio. Opet poslanik sallallahu alejhi ve sellem je udario, isto se desilo i rekao Allahu ekber. Drugi dio se odlomio. I onda po treći put je to uradio, isto se desilo. Hazret Salman Farsi koji je stajao pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem je rekao o Allahu poslaniče, svaki put kad si udario u tu stijenu kao svjetlice ili svjetlo se desilo i rekao si Allahu ekber. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao o Salmane, ti si to vidio? On je rekao da, Allahu poslaniče, vidio sam to. Prvi put kada sam udario u tu stijenu vidio sam palaču i Kosrosa i Džibril me je informisao da će moji ljudi da ih osvoje. A u drugom udaru sam vidio crvenih cigla, znači palače od Rimljana i Džibril me je informisao da će moji ljudi ih osvojiti. Treća, vidio sam palaču Sana i Džibril me je informisao da će moji ljudi da ih osvoje. Onda radujte se ovim radosnim vijestima. Svi su tada znači rekli sva hvala pripada Allahu, ovo istinsko obećanje. Allah nam je dao obećanje njegove pomoći poslije ovih teških trenutaka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo da govori u vezi kako izgleda ta palača od Perzijaca, znači što je vidio u viziji i Salman je rekao Allah poslanik je rekao istinu. To je zaista kako ta palača izgleda. I rekao je, a ja svjedočim da si ti Allahov poslanik. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, o Salmane, Allah će dati ove pobjede posle mene. Siriju će te osvojiti. Heraklijes će pobjeći do najdaljih dijelova svoje zemlje i ti ćeš biti, znači bit ćete pobjednici nad Sirijom. Niko vam se neće suprotstaviti ni reći nešto protiv vas. I Kosros će biti ubijen i te, znači, mjesta će biti osvojena i neće biti drugi Kosros koji će se postaviti na njegovo, znači, prijestolje. Iako je u tom trenutku bilo toliko poteškoća i tog teškog stanja, u takvim situacijama Allah dželešanuhu je pomogao vjernike da imaju veliku vjeru
i dao im je znači tako prelijepo obećanje. U historiji se zabilježava da ove vijesti koje su izgledale nemoguće su učvrstile vjeru vjernika i dale im snagu da nastave. A s druge strane, licemjeri su počeli da se ismijavaju i govorili bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed vam daje radosne vijesti da palače od znači Jestriba do gradova Kosrosa će biti osvojene, a vi kopate rov da bi se spasili. Nemate ne možete kao da odete da izvršite nuždu, a kao o tome maštate. Ovo su znači komentari licemjera tog vremena. Allah dželešanu je objavio ajet u vezi ovoga. A kada su licemjeri oni u čijim srcima je bolest da Allah i njegov poslanik obećava ništa osim kao iluzije, ali posle toga svi su bili svjedoci u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu, Omera radijallahu anhu. Sve ove znači gradove i palače su bile osvojene. I svi ti isti ashabi koji su u tom vremenu bili znači toliko nemoćni su bili svjedoci toga i ovo se desilo i ispunilo u vrijeme Salmana Farsija. I on također prenosi da je sve ovo znači bio svjedok svega ovoga. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saheb u vezi ovoga i lomljenja ovoga razbijanja ovoga kamena velikog spominje. Ashabi su kopali, bili su gladni, bili su znači izmoreni nakon 3 dana tog umora, hladnoće, gladi. Otišli su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli mu da ta stijena ne može da se slomi. Rekli su poslaniku jedna stijena ne može da ne zna da se slomi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog svoje gladi također je imao svezan kamen na svom stomaku. I odmah je otišao na to mjesto, udario u stijenu uz Allahovo, znači u Allahovo ime. Kada je udario, znači svjetlice su se desile i rekao je Allahu Ekber. Allahu Ekber, znači Allah je najveći i kaže dobio sam ključeve od Sirije. Udarajući otpao je jedan dio tog velikog kamena. I onda drugi put isto spominje kad je udario rekao je isto i uradio isto i rekao dobio sam ključeve Perzije. I tada je isto se odlomio dio tog kamena. I po 3. put poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uradio isto i rekao dobio sam ključ od Jemena i gledam u znači kapije Sana i tada je ta stijena bila razlomljena. U drugom znači hadisu se spominje da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi udario i rekao Allahu Ekber, pa bi onda govorio ashabima u vezi vizije koje je vidio. Znači ovo su bile vizije koje je Allah poslao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u tom teškom vremenu. I u tom teškom vremenu Allah dželešanu je podario muslimanima nadu, pokazujući poslaniku sallallahu alejhi ve sellem vizije u vezi budućnosti muslimana. Kako god licemjeri Medine su se rugali muslimanima kad su čuli u vezi ovih vizija. Kako god Allah dželešanu je ovo obećao muslimanima, ispunio ova obećanja. Neke su se ispunile u zadnjim danima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a mnogo njih u vrijeme njegovih halifa. I tako je podiglo znači muslimansku vjeru i zahvalnost Allahu dželešanu. Hazreti Muslima također govori u vezi ovoga kada ovu stijenu nisu mogli razbiti. Također opisuje 3 puta kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem udario u tu stijenu i rekao Allahu Ekber. Posle toga da su ashabi pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem zašto je ponavljao Allahu Ekber i on im je rekao svaki put kada sam udario svjetlo se pojavila i
Allah mi je pokazao viziju. Prva vizija je bila palača iz Sirije i Cezar i njegovi ključevi su dati meni. Medain je bila sljedeća vizija te palače i ključevi perzijske, znači Perzijskog carstva su meni dati. Sana je treća vizija bila i dobio sam ključeve Jemena. I oni koji vjeruju u obećanja Allaha dželešanu, nevjernici ne mogu nikako naškoditi njima. Hazrat Džabir Abdullah je spremao hranu i bio je znači blagoslovljen, imao je mnogo. Ovo sljedeće u vezi znači čuda koja se desila u vezi hrane. Od detalja ovoga Hazrat Džabir radijallahu anhu je vidio da poslanik sallallahu alejhi ve sellem veže kamen na svoj stomak zbog gladi. I ashabi nisu ništa okusili 3 dana. Hazrat Džabir kaže, pitao sam dozvolu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da idem kući i on mi je dao. Sam došao kući, rekao sam ne mogu da gledam glad na licu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da li imamo išta kod kuće? Ona je rekla imamo samo možda 2-3 kile geršla i imamo kao kozu. On kaže moja supruga to izmljela i napravila brašno od toga. Ja sam zaklao kozu. Moja supruga je rekla pošto nema mnogo hrane, u tajnosti reci poslaniku da se ne obrukamo zato što je bilo mnogo ashaba. Jer možda će doći mnogo ljudi i nećemo im imati čime na hranu. Otišao sam kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i šapnuo mu o Allahov poslaniče, mi smo spremili neke hrane. Malo hrane. Ti ili nekoliko ashaba uz tebe mogu doći da jedu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo me za ruku i prste svoje omotao oko moji i rekao koliko hrane imaš. Rekao sam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao to je dosta i reci odi kod svoje supruge i reci nek ne skida tu šerpu sa vatre i neka ne počne peći hljeb dok ja ne dođem. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao ashabe i rekao o ljudi rova, Džabir je pripremio hranu za vas, dođite. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je išao pred njima. Ja sam toliko bio kao stidio se. Jedino Allah dželešanu zna koliko sam se stidio. Toliko ljudi došlo kako da jedna mala koza i malo znači tog brašna bude dovoljno. Ovo će zaista biti jedno nezadovoljstvo. Džabir kaže došao sam kući i rekao svojoj suprugi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi sa svim ensarijama i muhadžirima. Ona je rekla kao super si uradio, zar ti nisam rekla da u tajnosti kažeš poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je rekao to sam i uradio. Da li si ti pozvao ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem, upitala je. Džabir je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je pozvao. Onda njegova supruga sa punom vjerom rekla je onda mi se nemamo šta brinuti. Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Ne trebaš da se sekiraš. Ovo je znači bila vjera žena koja je u tom trenutku imala vjeru iznad svog supruga. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ušao u našu kuću tad i rekao je po 10 trebaju da ulaze. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoje pljuvačke u to tijesto i onda je i u tu šerpu u kojoj se kuhala to meso i molio se Allahu dželešanu. Rekao je ispecite hljeba i naspite čorbe i onda pokrijte te zdjele. I onda rekao je kad izvadite hljeb pokrijte ga. I to smo mi tako i radili. Kad bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem vadio znači hljeb ili crpao tu čorbu, uvijek bi bio isti znači kao ništa se ne bi mijenjalo, kao da nisu jeli. Znači poslanik bi lomio hljeb, posuo bi s tim mesom, čorbom i rekao ashabima jedite, kad bi se oni najeli, onda bi poslao da dovedu druge. I znači 1000 ljudi je to jelo
I svi su otišli, a naša, kaže, čorba je i dalje na isti način se kuhala. I tijesto je bilo isto, znači iste mjere. Ovo je također zabilježeno Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib u njegovoj knjizi. On kaže jedan odani ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem Džabir bin Abdullah vidio je kroz koliku glad poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazi. Pitao je da mu da poslanik dozvolu da ide kući. Kad je došao kući, rekao je svojoj supruzi, izgleda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako teškom stanju zbog gladi. Da li imaš išta da daš da jedu? I ona je tako odgovorila da ima malo brašna i on je zaklao tu kozu. On je rekao, ti pripremi u hranu, ja do poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu javim. Njegova supruga je rekla, pogledaj, nemamo mnogo hrane, nemoj me postiditi. U tajnosti reci poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga. Hazret Džabir kaže, otišao sam i tiho rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslaniče, moja supruga je pripremila i rekao je kakvu hranu i to, ako možeš ti i nekoliko ashaba da dođu da jedete. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao, koliko hrane imate? Rekao sam koliko. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, to je dovoljno. Onda je pogledao oko sebe i rekao, o Ensarije i Muhadžiri, dođite sa mnom, Džabir nas je pozvao da jedemo. I tada je 1000 gladnih ashaba pridružilo se poslaniku. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Džabiru, odi brzo kući, reci suprugi da ne skida šerpu sa vatre, niti da počinje da peče hljeb dok ja ne dođem. Džabir je informisao svoju suprugu, ona je bila toliko nervozna jer je znala da nema dovoljno hrane. Kako god, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao, on se znači smirio je i pomolio se i rekao, sada počne kuhati. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem polako počeo dijeliti tu hranu. Džabir prenosi, radijallahu anhu, kunem se onim u čijoj ruci je moj život, da ta hrana je bila dovoljna za sve, nahranila je sve. I svi su jeli dok su se, znači, najeli. Naša šerpa i dalje u njoj se kuhala ta čorba, niti je hljeb bio tijesto potrošeno. Nastavit ću da govorim na ovu temu u buduće, ako Bog da. I dalje nastavljam da vam skrećem pažnju da se molite. Molite se za Allah dželešanuhu učvrsti vjeru Ahmedi muslimana gdje god oni bili, da li bilo u Bangladešu, Pakistanu ili bilo kojoj drugoj zemlji, da zaštiti svakog Ahmedi muslimana od svakog zla, da Allah zaštiti cijeli svijet od vatre prema kojoj idu, da Allah podari milost, Allah ima moć iznad svega. Iako se svijet okrene prema reformaciji, Allah i dalje može da ih spasi od ove propasti, da Allah podari im svijest i shvatanje. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.